Suša će se prema najavama ponavljati iz godine u godinu. Dva sistema za navodnjavanje i četiri cisterne nisu dovoljni za zalivanje u letnjem periodu. Trenutno postoji zalivni sistem na gradskoj plaži, Staničnom trgu, Beogradskom keju i na delu Bulevara Evrope. Znamo šta je neophodno da se uradi na području grada Novog Sada kako bi sačuvali ove naše prelepe zelene površine. Također imamo i u planu vezano za Dunavski park da je jedan bunar tamo izbušimo kako ne bi koristili više pijaću vodu za nalivanje onog našeg prelepog jezera. Gradsko zelenilo će rekonstruisati i revitalizovati postojeći zalivni sistem. Rebalansom budžeta u toku godine predvideće se sredstva za bušenje novih bunara i širenje zalivne mreže. U planu imamo mnogo toga kada je podizanje novih zalivnih sistema u pitanju. Zapravo postoje već urađeni glavni projekti zalivnog sistema za Bulevar Evrope za deonicu od Kornelije Stankovića do Rumeničkog puta, kao i glavni projekti zalivnih sistema za Dunavski park, zatim za Limanski park. Do proširenja i rekonstrukcije zalivnih sistema mora doći što pre, jer je sadnja svežih stabala daleko skuplja investicija. Na projektu ozelenjavanja Novog Sada sarađuju Pokret Gorana grada, Gradska uprava za zaštitu životne sredine i Poljoprivredni fakultet.